Dobro jutro iz hitne pomoći, dežurni lekar dr. Bojan Rajković. U trećoj smeni za protekli, dakle, 12 sati, ukupno 45 pregleda u hitne pomoći, od toga 5 intervencija naših ekipa na terenu. Ukupno je 18 pacijenata preveženo na dalje ispitivanje i praćenje u urgentnom prijemni blok. I mogu da samo kažem da nije bilo udesa i ozbiljnih povređivanja tokom noći. Prijetan dan. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kiša i mokri kolovozi u nižim, a slab sneg i nešto niže temperature u planinskim predelima koji se prognoziraju za danas mogu u mnogome otežavati saobraćaj, jer ovakve vremenske prilike povećavaju zaustavni put vozila i donose veći broj saobraćenih udesa, pa savjetujemo vozačima da brzinu smanje, a povećaju odstojanje između vozila. Na putevima prvog i drugog prioriteta za sada nema posebnih prekida, a saobraćaj je van većih gradova umerenog intenziteta. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas počinju radovi na izgradnji desne saobraćajne trake na obilaznici oko Beograda u zoni petlje Orlovača, na delu od Orlovače ka Bubanj potoku, pa će zbog ovih radova na ovom delu obilaznice saobraćaj biti usporen. Deonica na kojoj se izvode radovi obeležena je adekvatnom saobraćajnom opremom i signalizacijom, a predviđeno je da radovi traju do 6. jula. Podsećamo da je u okviru druge faze radova na obilaznici oko Beograda u zoni petlje Batajnica, zbog uklanjanja nadvožnjaka i izgradnje pristupnih saobraćajnica, na snazi potpuna obustava saobraćaja u oba smera na Novosadskom putu na izlazu iz Beograda kod petlje Batajnica. Sem beogradske obilaznice, koju savjetujemo da vozači koriste, postoji i drugi alternativni put koji preko Zemuna vodi Batajničkim drumom do Batajnice i petlje Novi Banovci. Ovaj put mogu koristiti i vozači koji dolaze iz pravca Novog Sada. U okviru radova na izgradnji koridora 10 Niš-Pirot na delu kod Čiflika i Staničenja, saobraćaj će danas biti obustavljen u vremenu od 9 do 11 i od 14 do 16 časova. Zbog radova na koridoru 10 na delu autoputa između Vladičinog Hana i Vranja na deonici od Mazaraća do Bresnice u dužini od 3,7 km, kao i na delu od Bresnice do Suvog Dola u dužini od 3,2 km, saobraćaj je preusmeren sa državnog puta prvog B reda na državni put drugog A reda. Na delu između Bresnice i Suvog Dola saobraćaj se jednim delom obavlja kroz naseljeno mesto, pa upozoravamo vozače da na ovom delu posebno obrate pažnju na postavljenu saobraćajnu signalizaciju i ograničenje u brzini. Saobraćaj je umerenog intenziteta i na graničnim prelazima. Trenutno vreme zadržavanja putničkih vozila se kreće od 15 do 30 minuta kako na ulazu, tako i prilikom izlaska iz naše zemlje, a prema podacima koje smo dobili iz Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeležene su 94 saobraćajne nezgode, u kojima su 33 lica teže i lakše povređena, nažalost jedno lice je i smrtno stradalo. Vozačima želimo srećan put, a iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije javlja se Jovica Mitić.